Premijer Igor Lukšić uputio inicijativu parlamentu da u dnevni red po hitnom postupku uvrsti raspravu o odgovornosti članova odbora Regulatorne agencije za energetiku povodom najnovije odluke o poskupljenju struje. Inicijativa je, kako je saopšteno agencijima na biznis, upućena i tužilaštvu da hitno preispita poslovanje elektroprivrede. Lukšić je nakon sastanka sa predstavnicima Unije slobodnih sindikata, Mansa i Studenske unije u ponedjeljak podržao njihov zahtjev da se ispita poslovanje elektroprivrede i eventualni sporni ugovori. On je također poručio da vrhovni državni tužilac treba da uđe u elektroprivredu ili bilo koje drugo preduzeće, ispita sadržaj svakog ugovora ako se smatra da je naduvavanje troškova doprinjelo zahtjevu za poskupljenje struje.